sjednica po redu, večeras ćemo izvršiti žrijebanje. Ovaj što se tiče redosleda izbornih lista na izborima 23. oktobra, tu su predstavnici, ovlašteni punomoćnici svih političkih partija koji su nosioci lista za ovaj izbor u opštini Zeta. Konstatujem da prisutnim članovima imamo kvorum da se pristupi o žrijebanju, nakon čega ćemo donijeti izbornu listu. Možemo odmah početi ako nemate ništa protiv. Prvo, jesu li ovdje partije ili su brojevi? Ja mislim da su ovdje brojevi, ćemo tako? Jest. Znači istovremeno. Ana konstatuje. Broj 3. Izborna lista SNP temeljno za Zetu Slađana Kaluđerović. Broj 4. Izborna lista, Demokratski front za budućnost Zete, Demokratski front, Demokratska narodna partija, Nova srpska demokratija, Pokret za promjene, Prava Crna Gora i Jugoslovenska komunistička partija. Znači nisam dokazano za Zetu, prava stvar, prvo sam otvorila kuglicu tu, pa sad broj, broj 2. Pa dobro. Prvi na zbirnoj listi. Demokratska Crna Gora, Aleksa Bečić, Idemo ljudi, Idemo Zeta.